أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Sve hvali i zahvali pripadu uzvišenom Allahu dželle šanuhu, gospodaru svih svjetova, milostivom, samilosnom, vladaru sudnjega dana. Neka je salavat i selam na Muhammeda Rasula, na njegovu časnu porodicu, na njegove vrle plemenite i cijenjene ashabe i na sve one koji slijede njegov put, njegove stope, njegovu stazu i njegov sunnet do sudnjega dana. Amin. Ja Rabbel Alamin. Hvala Allahu dželle šanuhu koji nam pomogući da se večeras družimo i da imamo priliku gledati ova lijepa lica. Molim Allaha dželešanu da nas i u dženetu ovako sastavi, kao što nas večera sastavi u njegovoj kući. U zikru Allahu, spominjanju njegovog imena, sva vjera, svaki propis i govor o vjeri i praktikovanje vjere je zikru Allah. Nije to samo riječ na jeziku suha, već i ono što mora propratiti srce i u šta mora čvrsto vjerovat uz podršku jezika i ostalog tijela. Mi ćemo večeras govoriti o nečemu što inače konstatujemo svakog dana i jutrom i večerju. Da je loše stanje, da je loša situacija, da neke stvari danas se dešavaju koje nisu bivale ranije i tako dalje. I tome smo svjedoci svi mi, i mlađi i stariji. Stariji pogotovo, ali i mlađi su svjedoci tome da kako koja generacija dolazi, da vrijeme nije isto. Za vrijeme profesora i Iska je bila situacija nekako drugačija u mnogim aspektima, danas toga nema. Izumrlo. A i mi kao puno mlađi, za razliku od 20-30 godina života, opet pamtimo neke stvari koje su bile prije 20-30 godina, danas su izumrli i nemaju. Klasični primjer, obični primjer koji omladina, ova starija, pamti, jeste da će slabo gdje vidjeti djecu da igraju lopte napolje. Nema ih. Kompjuter i kuća, da se poželi čovjek da vidi djecu da igraju van. Za razliku od onog doba prije 15-20 godina, nisi mogao djecu utjerati u kuću, danas i ne možeš je raditi s kuće. Jedna klasična deformacija koja se desila, a mnogo ih je puno gorih i težih i žešćih, kojima svjedočimo dan danas. Ali to je ono što je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem nagovijestio da će se desiti. I najavio da će se zbiti. I to najavljuje ashabima radijallahu anhum varda, shodno predaj od Erbada ibn Sarije, radijallahu anhu, koji kaže jedne prilike Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam držaše nam vas. Zarifet minhel ujun wa veđilet minhel kulub. Oči su rosile suzama, a srca su treperila strahom. Pa jedan čovjek među ashabima izgovori inneha mev'idhatu muveddi, ovo kao da je govor čovjeka koji nas ostavlja. Biće da je to bilo pred smrt Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pa su osjetili da je otprilike govor čovjeka koji će ubrzo da ih ostavi. Fa mada ta'hidu ilina ja Rasulallah, pa šta nam ostavljaš u oporuku o Allahovog poslaniče, pošto su primijetili da je to uskoro pred mijenjanje svijeta. Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pa poslanik alejhi selam reče: Usikum bi takva Allahi azze wa jale. U oporuku vam ostavljam takvaluk, bogobojaznost. I ove riječi Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem na puno mjesta su ponovljene. I prvo što je ostavljao u oporuku nekome bila je bogobojaznost. I ulema nakon poslanika sallallahu alejhi ve sellem, od ashaba i tako dalje, jedni drugima su uvijek znali u oporuku s početka da ostavljaju takvaluk i bogobojaznost. A Ali radijallahu anhu je definisao jedne prilike takvaluk i bogobojaznost riječima: Hiel khaufu minel dželil,
bogobojaznost i takvaluk je strah. Strah od Allaha Đelešanu. Vel amelu bi tenzil, radit po Allahovoj knjizi i po Allahovoj objavi. Vel rida bil qalil, bit razi i zadovoljan s malo. Vel isti'dadu li yawmir rahil, i pripremat se za dan puta. Pripremat se za smrt. I kad čovjek uvidi ove četiri stavke takvaluka, može otprilike da ih primijeti koliko su naši stari, naravno oni koji su bili na namazu i džamatlije, imali na umu ove četiri stavke. Malo ih imamo mi danas u odnosu na njih ranije, pa je strah od Allaha Đelešanu može biti još mnogo i mnogo izgrađeniji nego što postoji. Vole amelu bi tenzil, da se postupa po objavi, može to još mnogo bolje, jače i u više aspekata života. Ali ovaj treći i četvrti aspekat je gotovo zamro. Rida bil qalil, bit zadovoljan s malo. Danas imamo jedno veliko nezadovoljstvo s mnogo. Kontra ove. Veliko nezadovoljstvo s mnogo. Kuće su tu, auta su tu, za omladinu. Nema onoga tegla kojeg su imali omladinci, roditelji njihovi ili džedovi. Nema te muke i ostalog. Znači sad gotovo da nema kuće bez bojlera, bez tople vode, bez, što bi rekli, svih uslova za život. Ali djece nema ko što je bilo ranije. U manje uslova je bilo više djece. U boljim uslovima. Danas je puno manje djece. Nezadovoljstvo je veliko, iako je puno sofra. Ranije se bivalo zadovoljno sa kockom šećera, ako bi se našlo. I to od bajrama do bajrama ili slično, pa veselo i zadovoljno. Danas možeš mu prinositi razne čokolade, danas nisu interesantne i nije se zadovoljno s puno, a ne da se bude zadovoljno s malo. Tako da je to odlika takvaluka i bogobojaznosti, da se bude zadovoljno s malo u svakom aspektu života. Volisti je dadli je umir rahil, i pripremat se za dan puta. Ko je upamtio djeda ili nanu, otprilike je mogao naći tamo u plakaru ili regalu kesu sa čefinima. Otprilike, ovi stariji to pamte, pa i mi nismo baš mladi, otprilike to pamtimo, ali kod ovih današnjih džematlija, slabo ko je pripremio kesu sa čefinima da ima u sobi. Slabo ko je pripremio kesu sa čefinima da ima u sobi. Naši stari su imali. I naši stari su bili spremni za smrt, iako su možda bili u godine kada se čovjek i ne nada smrti. Ali u tome se ogleda bogobojaznost, jer kad čovjek sam sebi to priprema i sam o tome razmišlja, i jutrom i večerju spreman je pred Allaha Đelešanuhu stati, u tome se može ogledati takvaluk i bogobojaznost. Ako nisi spreman polagati ispit, nego si samo to spremao kad je bio ispit, onda zaboravio, onda je u pitanje dovedena takvaluk i bogobojaznost naša. A dženet je pripremljen za bogobojazne, nije za druge. U'iddet lil muttaqin. Dženet koji je pripremljen za bogobojazne. A bogobojaznost je i da imaš tamo jednu kesu s čefinom spremnu. Neka je. Valja se. Imalo je selefa i prvih generacija koji bi znali da iskopaju u sebi grob i da legnu u prazan grob, kako bi strah kod sebi takvaluk pojačali. Ne trebamo toliko ići. Mnogo je, ali u najmanju ruku prisustvovati dženazi, ponijeti mejta, kopati mejta. Jedan je vaz kraći i nasihat za svakog ko razuma ima, pa i sa toliko može čovjek raditi na takvaluku i bogobojaznosti kod sebe. Ostavljam vam u oporuku takvaluka. I ovo prvo što poslanik Islam ostavlja, otprilike je prvo što će da nestaje, pa zbog toga je akcenat stavljen na njemu, jer će ono prvo da se gubi. Pa onda zatim kaže وَسَمْعِ وَتَعَ, i da slušate i da se pokoravate. Drugo na što poslanik Islam stavlja akcenat, slušanje i pokornost. Naš hal danas u kojem smo mi ovdje, hal u kojem je umet kolektivno,
jeste, hem što je prekršena ova prva, takvaluk nije izgrađen kako treba, ova druga je još više prekršena naredba međusobnog slušanja i međusobne pokornosti nema. Neće niko nikog da sluša. Neće niko vodu da nosi, svako hoće visak. Ne zna se više ko je roditelj, ko je dijete. Ne zna se ko je imam, ko je džematlija. Ne zna se ko je učitelj, ko je učenik. Pa prebijen učitelj, pa napadnut imam efendija, pa prebijena majka, prebijen otac, opet došlo jedno vrijeme i ružno vrijeme. Ali poslanik ali islam nagovještava. Držite se bogobojaznosti. Vaseme'i va ta'a, međusobne pokornosti i međusobnog pokoravanja i međusobnog slušanja. Treba da se poslušamo. Treba da jedan drugoga u hajru podržimo. Kako poslanik ali islam naznačava wa in abdun habešijom. Pa makar bio crni rob Abesinac. I to kaže Arapima, Kurejšijama, koji su dični na svoju porijeklu i svoje pleme. I njima kaže, makar vam rob crni bio nadležni, da slušate i da se pokoravate onda kada od vas traži haj. U islamu nije pokornost apsolutna, već je pokornost definisana halalom i hajrom. Što znači? La ta'ate li mahlukin fi ma'sijetil khaliq. Nema pokornosti stvorenju u nepokornosti stvoritelju. Ali te kako ima pokornosti stvorenju ako je u tome pokornost stvoritelju? I stvorenje koje, makar bio crni rob Abesinac, ako traži, dobro, imaš obavezu da mu se pokoriš, da ga poslušaš. Vojna abdun habešiju. Pa poslanik al-Islam kaže, men fa innahu men ya'ashu minkum fa sayara ikhtilafan kathira. Ako od vas poživi, obraća se ashabima, naići će na velike ihtilafe i na velika razilaženja i na velike raskole. I ovo govori ashabima. Wa iyyakum wa muhdathatul umur. Strogo se čuvajte i pazite izmišljotina. Muhdathatul umur, izmišljotina. Raznih tipova, raznih aspekata, na razne načine. Imaš obavezu četvoro očiju da otvoriš, da se čuvaš od izmišljotina. A koliko ih je danas? Jutrom i večerom. Pogotovo, ovo je bilo njima tada kad nisu imali ništa od ni televizora, ni interneta, ni bilo čega, pa im daje upozorenje, čuvajte se izmišljotina. Za razliku od danas kad je čovjek izložen stotinama informacija od jutra do večeri. I obično taj informacioni sistem ne dolazi od mu'mina, muslimana, Allahu pokornih, koji se Allaha dželešanu boje, već obično dolazi od nevjerničkog svijeta. A nama je obaveza da provjerimo informaciju koja dolazi od muslimana, fasika, velikog griješnika. A šta te kreće informacije koje nam dolaze od nevjerničkog svijeta, iz nevjerničkih kalupa? Koliko padamo na te izmišljotine njihove ili koliko smo bez odbrambenog mehanizma da se čuvamo od raznih izmišljotina. Filter za vodu, paziš, za ulje, paziš, za vazduh, paziš, kola čuvaš i takako dobro. To, samo razmišljaš o filterima, o ulju, da ti auto ide dobro. Filter za oči, nema. Filter za uho, nema. Filter za jezik, slab ili se slabo mijenja. A sve to zabada se, ide u srce. I ako ne poradimo na tima filtera, a te filtere daje vjera. Što budemo u vjeri temeljiti i učeni, utoliko ćemo se bolje braniti od izmišljotina za koje nas poslanik ali islam upozorava wa iyyakum wa muhdathatul umur. Čuvajte se izmišljotina, izmišljenih stvari koje su pripisane vjeri, dinu ili se pripisuju dunjaluku. Da bi znao šta je izmišljotina, treba ti znanje. I filter tvoj je sito. I ono će da filtrira informacije i da propušta dobre, a one loše, kao i svako sito što ima ulogu i filter, da odbacuje i da ne prilaze tvome srcu. Fe inneha dalale, jer doista su izmišljotine zabluda. I čovjek pada u zabludu zbog izmišljotina. Čovjek pada u zabludu zbog izmišljotina. A izmišljotine, kako rekao smo, sa svih strana bombarduju jutrom i večerom. Što toga treba nam jaki filteri jutrom i večer, jer smo izloženi
onome čemu nisu bivali izloženi naši stari ranije. Ipak su bili pošteđeni od dosta zla. Danas je zlo frekventno, ali opet znak upozorenja za svakog od nas ponosom. فَمَنْ أَدْرَكَ ذَلِكَ مِنْكُمْ فَعَلَيْهِ بِسُنَّتِي. Ako se desi da neko od vas, ashabima se obraća i dalje, zatekne to vrijeme, فَعَلَيْهِ بِسُنَّتِي. Obaveza mu je držati se moga sunneta. Sunneta Allahovog poslanika, sallallahu alaihi wasallam. Kad se kaže sunnet, to je drugo ime za vjeru. Rekao vjera, rekao sunnet, to je jedno tisto. Rekao vjera, rekao sunnet, to je jedno te isto. Sve što je poslanik alejhiselam govorio, sve što je poslanik alejhiselam radio, sve što je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem čutnjom odobrio, sve se to naziva sunnetom Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I što više budemo upoznati sa sunnetom Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a to znači sa propisima. Pa rekao po sunnetu, rekao po propisu, to je jedno te isto. To su isti pojmovi. Po propisu islama ili po sunetu poslanika, to su jedni te isti pojmovi. Što više naučimo propise, što i bolje savladamo, utoliko ćemo bolje umjeti da se ponašamo. A ukoliko se više uskladimo sa Allahovom objavom, utoliko smo više bogobojazni, a dženet je pripremljen za bogobojazne, pa kogod razmišlja o dženetu, kogod razmišlja da se spašava džehennema, valja mu znanjem dobiti jedno, jer je neznanje ono što vodi u vatru, a znanje je ono što vodi u džennet. Znanje sprem čega? Sprem sunneta Allahov poslanika. Sprem čega? Sprem Allahove objave. Jer ono što je poslanik al-Islam govorio, jeste u titul Kur'ane, وَمِثْلَهُ مَعْ Dat mi je Kur'an i još nešto slično njemu. A šta je slično Kur'anu? Hadis. Hadis je Allahov objava. Hadis je objava i objavljeno od Allaha Dželešanu. Stoga, neko ko bude rekao to je hadis, Bog ti to nije ajet, taj još ne zna šta je Allahova objava i taj ne zna još šta je sve ono s čime poslanik alejhi selam došao, hato izreče i kaže to je hadis, to nije ajet. A i hadis je objava. A imamo, nažalost, i neki koji su iškolovani pa su u stanju to da kažu nesvjesni da su time porekli jedan dio objave, da nije objava. A hadis je objava, isto kako i Kur'an i Kerim objava. وَسُنَّتِ الْخُلَفَاءَ الرَّاشِدِينَ الْمَهْدِيِينَ عَبْدُ عَلِيْهَ بِنِوَاجِدْ Držite se moga sunneta i sunneta pravovjernih halifa. Nakon mene latite se kutnjacima za to. To će biti spas u vremenu fitne. Spas u vremenu smutnje. Spas u vrijeme razilaženja. Spas u vremenu raskola koji će se desiti među muslimanima, kojeg je poslanik alejhiselam nagovijestio da će da bude. Ta lađa spasa je sunet poslanika sallallahu alejhi ve sellem i prvih halifa. Neko kaže to su četvorica halifa Ebu Bekr, Omer, Osman, Elija. Neko od uleme kaže to su svi ashabi, jer je drugim hadisom rečeno je ashabi ke nuđum, moji ashabi su ko zvijezde na nebu. Eju maqtadejtum minha htedejtum, za kojom kod zvijezdom da se povedete, uputit ćete se. Za bilo kojim od ashaba da se uputite i povedete i poslušate praksu i riječ, uputit ćete se. Poslanik al-Islam ovdje nagovještava promjenu vremena. Mi hoćemo da konstatujemo s početka dersa da će promjene da se dešavaju la muhala ili neizbježno. Imamo drugu predaju, sličnu, u kojoj poslanik al-Islam kaže قَدْ تَرَكْتُكُمْ عَلَى الْبَيْدَاءِ لَيْلُهَا كَنَهَارِهَا Ostavio sam vas na pravome putu, ashabima se obraća, hodit noću tim putem je kao i danju. La yazigu anha ba'di la halik, neće s tog puta ili s ovog puta skrenut niko osim halik u heljačini ili onaj koji je propao. Put će biti jasan, trasiran. Iz njega neće skrenut osim neko koji je loš vozač. Men ja'ashe minkum fese jerahti lafin kethira. Ko poživi od vas, vidjet će velika razilaženja i veliki raskol. Fa alaikum ma'araftu min sunnati. Vama će biti obaveza tada da se držite moga sunneta.
وسنة الخلفاء الراشدين المهديين السنة تبراو يعني خليفة أنا كل منا عدوا عليها بالنواجذ كوتنا تي مسألة تزتو يوتزوبي بسلاني عليه السلام يودبرو كوتنا كيرك مسألة تيش بردنيم لكشة سموجي شوبا ذلك مسألة تزدنيم تو ستيشكو موجي شوبا Na taj način da se čovjek prihvati suneta poslanika i pravovjerni halifa. Wa alaikum bita. I obaveza će vam biti pokornost i slušanje. Opet se podcrtava nešto što otprilike danas, pogotovo kako je vojska ukinuta, iako je neko, makar tamo kod nas ovdje, kod vas ipak ima malo, ali osjeća se ko je bio u vojsku i ko nije bio u vojsku. Onaj što je bio u vojsku, on je naučio komandu. Ako je nije naučio kod kuće, je naučio je tamo. Ali ako je danas ne pokupio od babi, od majke i tu komandu ne nauči kući, ne nauči ga ni vojska i on je čovjek bez komande. Niti zna lezi, niti ustani. Niti sjedni, niti nazad, niti naprijed. Ti jedno, on drugo. Ti lijevo, on desno. Kontra. Nebitno ko je. Te komande hvali. I oni koji su išli u vojsku i toga su naučili. Danas kad gledaju omladinu, otprilike vide koliko im hvali. Niti reda, niti discipline, niti bilo čega onoga što se nauči, što bi trebalo prvo majka i babo da te nauče, ali ako ispustite majka i babo, opet je toga ostalo nenaučeno dosta, što ćemo osjetiti svi mi kolektivno. I osjećat će se. Ako ne naučiš komandu, nećeš ni ti uspjeti da komanduješ u svojoj kući, pa nećeš uspjeti ni svoje dijete da izvedeš na pravi put ili hanumu i onda će generacija da se, što bi rekli, odrode od toga što je poslanik al-Islam rekao, alikum bita, vajn abden habešijen, obaveza vam je pokornost, makar bio crni rob abesinac u pitanju, fa innama al-mu'minuna kal jamal al-anf, haythu ma qidan qad, a vjernici su nalik devi, kako god je povedeš, ona je poslušna i ide, iako je kamila velika dva metra, silna, laka je i dijete može upravljati sa njome, vjernik treba da bude na taj način povodljiv za uhajr, povodljiv za udobro, poslušan za uhajr, da se puno ne naglaba, sa njim je ne razgovara, da bude nalik devi, iako je krupna i velika, iako si star u godinama i sa stažom velikim, ako ti se ukaže na hajr, da se povedeš za njime, da pomogneš, da učiniš, da se nađeš pri ruci, maksimum da daš sa svoje strane, pa makar, što bi rekli, i dijete, ukazalo nama kao odraslim na dobro. Treća predaja jeste od Ebu Derda'a radijallahu anhu, kao ashab je rekao sljedeće. Jedne prilike vide ga ljuta i upitaju ga, što te razljutilo o Ebu Derda? Pa reče, ma'arifu min umeti Muhammedin še'en illa ennehum yusallune džemi'a. Od ummeta Muhammeda a.s. ja više ne mogu ništa poznat osim ovo što klanjaju džemat ili zajedno namaz. Riječe Ebu Derda, ashab. Ništa, kaže, ja ne mogu da poznam od onoga na čemu smo bili za vrijeme poslanika, osim ovoga što namaz klanjamo džemat ili zajedno. Koliko je za njegovo doba nastupilo promjena u odnosu na ono što je on zatekao za vrijeme poslanika sallallahu alaihi wasallam. Imamo predaju od Hasan al-Basri, rahmetullahi alej, tabiin, od kojega se bilježi da je rekao ne može se poznat ništa od onoga na čemu je bio umet poslanika sallallahu alejhi ve sellem osim kible. Kod njega i namaz više nije bio namaz kakav je bio za vrijeme poslanika. Kaže, kiblu jedino možemo poznat, ovo drugo je sve ne ličinemo onome na čemu je bio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Ne mora tu biti način obavljanja svih propisa, koliko je bila privrženost i odanost i ljubav i svjesnost propisa vjere. Znači, može se reći ispravno, učimo i danas Kur'an kao i onda, ali privrženost je bila veća onda nego li danas i tako dalje. Imamo klasični primjer za naše stare. Danas je literatura dostupna uveliko. Preko interneta dolazi se do raznih informacija. Naši stari, 500 godina kad su bili, što bi rekli, u osmanlijskom periodu sa šerijetom na snagi, 500 godina naši stari nisu imali prevedenog Kur'ana u ruke.
Prvi prijevod Kur'ana na naš jezik Srbin prevodi sa ruskog, Mićo Ljubi Bratić. Prevodi ga na srpski jezik, pa onda Mula Ali Riza Karabeg iz Mostara, pa tek onda Čaušević Panđa, pa tek onda, znači u zadnjih 100 godina dolaze prevodi Kur'ana na našem jeziku. 500 godina naši stari nisu imali prevedeni Kur'an u ruke. Slabo je ko imao mushafa u selu. Ko imao mushaf u selu, taj je bio bogat, nije mogao svako da ga kupi. To se prepisivalo ručno. Danas Kur'an je dostupan u kakvim god hoćeš dimenzijama, i s prevodima, i s transkripcijom, bez transkripcije, i s tefsirima. Sve je danas dostupno. Naši 500 godina ništa od toga nisu imali. Kur'an je znao samo hođa i on je to šerhio i tumačio i tefsirio džematlijama. Džematlije nisu imali ništa u ruke, ali su 500 godina bili puno bolji muslimani od nas danas. Od knjiga u ruke gotovo ništa, gotovo ništa. Ali vjere praktično je puno više. Poštovanja, respekta, znao se babo, znala se majka, znalo se dijete, znalo se reda, znalo se za namaz, znalo se ne za hijab, nego za feređu. Znalo se za puno djece, znači naše stare familije, slobodno pitajte svako od deda i koliko su imali djece, znači tu ispod 5 to se nije spominjalo, apsolutno ne se brojalo. Devetorovoj generaciji, a tek onim starim generacijama, bez bojlera, bez pampersa, bez i čega ostalo. Znači ovo samo usmjeravamo koliko se malo knjiga i malo, da kažemo i malo znanja teorijskog, ali praktičnog znanja itekako puno. Danas je kontra, imamo puno teorije, puno knjiga, puno svega, ali praktičnog znanja slabo. Poslanik alejhiselam nagovještava i predajom sljedećom da će dolaziti do promjena u umetu sa hadisom in Allah yeb'athu li hadhihi al-umma, Allah dželle šanuhu će slati umetu ala ra'si kulli 100 sene, na vrh svake 100 godina, men yujaddidu laha dinaha, čovjeka koji će da im obnovi vjeru. Teđdid koji se spominje u ome hadisu jeste ono što bude nestalo od Kur'ana i sunneta. Na vrh svake 100 godina Allah Đelešanu će da šalje ljude koji će da bude opet i da oživljavaju Kur'an i sunnet među ljudima. Ovaj hadis je dokaz da će da dolazi do devijacija i do gubljenja vjere. Ali na vrh svake 100 godina očekujte. A kao muđizu, ovaj hadis možemo uzeti da je muđiza Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, što bi rekli nadnaravno djelo. Iz kojeg razloga? Otprilike kada uzmemo danas da vidimo u kojim su godinama ljudi koji su aktivni na polju širenja vjere. I ovdje kod vas, i u Sandžaku šire, i na Balkanu, inače od Bosne i Albanije i tako dalje, u globalu. Aktivnost na širenju vjere vode ljudi koji su između 30. i 40. godine. Koja smo danas hidžetska godina? 1436. Znači, ovi danas što su otprilike aktivni na polju vjere su između 30. i 40. godine. Ima i starih i mlađih, ali u globalu je tu, makar dan, do noći noćašnje. Oni su rođeni prije 36 godina na stoticu hidžetsku, 1436. maknimo 36. Otprilike puno današnjih daja, alima, imama, mladih, što bi rekli, aktivnih, tu su u tim godinama i to je samo dokaz i potvrda u ovome hadisu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Allah dželešanu će na svake 100 godina da šalje ljude koji će da im obnove vjeru. Tako da umet Muhammeda alejselama treba da se raduje stotici, jer će tada se rađaju ljudi koji će da obnavljaju Allahu dželešanu vjeru. I otprilike ulema koja je pomrla od čuvenih alima Ibn Baz ibn Usejmine, Šeha Albanija i puno uleme ostale koji su pomrli prije 10-20 godina. Umrli su u 70-im, 80-im. Oni su rođeni na stoticu, onu prošlu, kad čovjek vidi njihove datume rođenja. Tako da Allah Đelešanovu potvrđuje sa ulemom ovaj hadis kojeg je poslanik sallallahu alaihi wa sallam izrekao još ashabima tata. Promjene nastavljaju. I o promjenama svi govorimo. Ali promjene
te loše promjene treba popravljati školski. Šta znači školski? Školski je da popravkom određenog zla ne napravimo veće zlo. Često puta kad se radi neškolski, ti hoćeš da mijenjaš zlo, ali mijenjajući određeno zlo, ti napraviš okolo još više zla. I nećemo tako mijenjanje zla, nego hoćemo da se zlo smanji ili u potpunosti ukloni. Ako ćeš diranjem određenog zla zlo povećavati, nemoj ga dirati. Obaveza ti je da mijenjaš zlo samo onog momenta kad ćeš zlo da smanjiš ili u potpunosti da ga ukloniš. I na prvom mjestu, kad je u pitanju islah i popravka opšteg stanja na bolje, jeste da znaš šta je glavni ili šta je prvo što se treba popravljati. Zla je mnogo. I razne su vrste zala. Razne su vrste griha. Ali prvo što moramo popravljati kod sebe i kod drugih jeste ibadet Allahu dželešanu. Ili šehadet i tevhid, a upozoravati na ono što je kontra šehadetu i tevhidu, a to je na širk ili idolopoklonstvo ili obožavanje nekog drugog mimo Allaha dželešanu. Obično prva greška startna bude ovdje. Sa čovjekom nekim tamo, kad se potegne priča o bilo kojem vjerskom propisu, pogriješio si ako s njime nisi prvo raščistio pojam šehadeta i tevhida i la ilaha illallah. Ako to nisi raščistio sa njime i to nisi izgradio kod njega, svaka tvoja raspravka o drugom propisu je loša. Onaj tamo te, što bi rekli, navuko na tanak led. Izgubio si vrijeme, možda ćeš da se posvađaš sa njime, nećeš ga ubijediti u ništa, jer njegovo vjerovanje je krhko i slabo i nije razvio šehadet kako treba pri sebi. I tu treba svako od nas da obrati pažnju kada priča sa ljudima. I ako uspijemo da se sa drugom stranom, nebitno je li to dijete naše, brat, sestra, babo, majka, komšiluk, nebitno ko je, ako se dogovorimo s njime i ja i on se složimo na tome da nam je Allah dželešanu gospodar i da samo njemu treba robovati i da samo njega treba obožavati, mi smo ostala pitanja završili. Znači, oko glavnog pitanja mi smo se složili. Poslije su u pitanju finese koje će otprilike same, on će sam da ih traži, on će sam poslije da pita smijem li, je li ovo dozvoljeno, je li ovo džajz, smije li se i tako dalje. Pa će on sam tebe da propituje. I zbog toga nemoj trošiti vrijeme sa čovjekom koji još nije pao Allahu dželešanu na seždu oko bilo kojeg sporednog pitanja mimo šehadeta. Šehadet, šehadet, la ilaha illallah, dok kad ga prihvati i prizna da je Allah ekber, da je Allah najveći i bude svjesna toga i uvijek ti to kroz priču naznači i potvrdi, Allah dželešanu sve vidi, Allah dželešanu njegove ruke sve, onda je on uzima i izgradi te osobine imana pri sebi, onda ti je lako da ga podučavaš drugim propisima. Tu je on. Ali ako tu nismo raskrstili s čovjekom i tu nismo taj dio priče riješili, sve drugo je suvišno. I prvo, u što su Božji poslanici, oni su nam primjer. Oni su nam primjer popravke opšteg stanja na bolje. Šta je prvo u što su pozivali Božji poslanici? Ja qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru. O narode moj, robujte Allahu. Vi drugog Boga osim njega nemate. Svi Božji poslanici, kad budete čitali Kur'an i Kerim, primijetite, kad god se počnu obraćati svome narodu, prvo podznače ili podcrtaju šehadet, tevhid, la ilaha illallah, nema drugog Boga osim Allaha. Kako Nuh a.s., kako Ibrahim a.s., kako Musa, kako Isa a.s., do poslanika sallallahu a.s., u sve ostale Božje poslanike, svi su oni podcrtavali ibadet Allahu dželešanu. Kršćani i Jevreji imaju iste ove Božje poslanike spomenute u svojim knjigama, ali neće da obrate pažnju na to da su svi Božji poslanici, nebitno kako ih oni nazivali, Noj, Abraham, Solomon, Sulejman, David, Isus, Isa, svi oni, i njima u knjigi isto to piše, su pozivali ljude da robuju jednome Bogu. I ona čuvena kod pravoslavaca molitva Oče naš, ona je čista islamska molitva. Iako je oni nazivaju hrišćanska. Jer onim riječima oni kažu Isusova molitva. Oče naš je prava islamska molitva. Kako? Otac
na hebrejskom, kako ga oni prevode, i djeca, pod time se misli na gospodar i robovi. Jer imamo u Bibliji na puno mjesta gdje se Bog obraća djeco moja i Boga nazivaju sa riječju otac. To je prevod na našem jeziku, misli se na gospodara i na stvorenja, na stvoritelja i na stvorenja. Otkud ovo znamo? Jer Isus kaže, oče naš. Nije rekao, oče moj. Da je rekao, oče moj, onda bi rekli, ovo je nešto njegovo. Nije to naš otac, nego to je njegov otac. Ali on je rekao, oče moj. Nego, oče naš koji si na nebesima, nek se slavi ime tvoje. Obraća se nekome. Samo to njegovo obraćanje drugome je znak da Isus nije Bog. Jer da je Isus Bog, on se ne bi obraćao nikome. Nego kaže, oče naš. I nije rekao, oče moj, nego oče naš. Znači, sama ta molitva je dokaz da Isa a.s. je Boži rob i stvorenje koje se obraća stvoritelju, veliča Allaha Đelešanu, moli Allaha Đelešanu i na puno drugih mjesta još klanjanje o sve ostalo. Znači, svi Boži poslanici su pozivali Allahu Đelešanu, Isa a.s. je pozivao Allahu Đelešanu, Musa a.s. je pozivao Allahu Đelešanu i to je bilo prvo o čemu se priča sa drugima. Imamo danas puno haosa zbog toga što se nije ovdje počela priča. Sve drugo je manje bitno u odnosu na šehadet. Sve drugo je drugorazredno ili manjeg stepena značaja od šehadeta. A mi to smo zapostavili i sa drugim ljudima potegnemo razne priče, razne teme za koje nisu bili spremni, za koje Allah Đelešanu ashabe nije potegao s tom pričom, već im objavljuje ajete u Medini, ne daje im te ajete u Mekki, jer ashabi nisu bili spremni da razmišljaju i da pričaju tu priču u Mekki. Klasični primjer, alkohol. Kad je zabranjen alkohol? U Mekki ili Medini? U Medini. I alkohol se zabranjuje u tri faze. Pitajte o vinu i kocki. Reci, u njima ima i dobri koristi. I štete i koristi. Ali je šteta veća od koristi. I to je bio prvi ajet. I sa čovjekom koji je u alkoholu i koji je u kocki, trebaš prvo da ga ubijediš da pored te koristi koju on ima u zaradi, više će da potroši i više će da izgubi i veću će štetu da ima nego što će da zaradi. I on to treba da akceptira prvo. Kad to razumi i to prihvati i to prizna, onda ide drugi korak uz to što su ashabi učili da klanjaju. Pa je drugi ajet bio ashabima, nemojte da pristupate namazu, a pijani ćete. Ashabima se obraća. Ashabi, a piju. Ali ashabi zavoljeli namaz. I onda smanjivali su alkohol jer su voljeli i zavoljeli namaz i džamiju i džamat. Treći ajet, pa hoćete li više se okaniti i prestat, i ashabi ostavljaju alkohol. Ulicama Mekke ili Medine su tekli potoci alkohola. Ulicama Medine. Što to znači? Da su ashabi u Mekki pili. Da su ashabi kad su obavljali hidžu pili. Ashabi dvije godine u Medini pili. Allah Đelešanu im ne zabranjuje to odmah. Jer Aisha radi Allah anha rekla da je prvo što je zabranjeno bilo prođite se alkohola ili prođite se bluda, niko to ne bi prihvatio. I prvo što je bilo od objave jeste Allah Đelešanu sudnji dan, džennet, džehennem i sve imanske stavke. I kad čovjek povjeruje, lako ti je poslije njemu reći to ti je zabranjeno, to je Allah Đelešanu naredio, on će lako toga okaniti. Ako imanski ne sazrije dobro, možete i do sutra da mu, što bi rekli onaj trubi, što ne valja, ne valja, ne valja, neće to da prihvati. On ne zna što bi to odbacio od sebe, jer nije povjerovao Allah Đelešanu kako treba. Znači, prvo pravilo jeste pozivat Allahu Đelešanu i sa osobom s kojom pričaš da budeš načisto jer ona prihvatila Allaha za gospodara. Bude li osoba prihvatila Allaha Đelešanu za gospodara, lako ti je poslije svaku drugu temu sa njime raspravljati. Bizni letala. Drugo pravilo jeste raditi sa pojedincem prije nego li se radi sa skupinama. Poslanik alejhi selam kad je popravljao svoje društvo i svoju okolinu, on išao od pojedinca do pojedinca i radio je sa pojedincima. Pa Ebu Bekr, pa Hatidža, pa Omer, pa Osman, pa Alija, radi Allah, znači sa djecom
i sa starima, i sa muškojim, i sa ženama, i svim ostalim, svima se dostavljala dava, ali je išla pojedinačno. I danas, i uvijek je pravilo da popravka hala jednog mjesta, sela, grada, države i kontinenta polazi od pojedinaca. Isto kao čovjek. Jedna ćelija ako oboli, tako nastaje rak. Znači, jedna jedinka može da bude štetna. Ali jedna jedinka ako ozdravi, može da bude od hajra i od dobra. Tako je nama obaveza, pored rada na sebi, raditi sa pojedincima. Vo endir aširete kel akrebin, upozoravaj svoju porodicu bližnju. Mi smo zapostavili naše rođake, mi smo zapostavili našu rodbinu. Pa s njima si najbliži, to su ti tetke, dajđe, ale, amidže. S njima se zna, s njima si rasto, znači znaš kako dišu. Pa tu nisi uspio da iskoristiš taj kredit da im dostaviš Allahovu vjeru. Pa kako ćeš stići do nekog, niti znaš ko je, ni gdje je, niti šta je, niti kako misle, niti šta razmišljaju i misliš njima pričat o Allahovu vjeri. A s ovima si non stop. I obično si još i u komšiluk ili ste blizu u selo ili se viđate redovno, pa iskoristi taj kredit da pozoveš vjeri svoje najbliže. To ti je obaveza. To ti je i rodbinska veza, farz i obaveza. I da nećeš da je pozivaš, obaveza ti je da je posjećuješ. Nebitno na kojem su stepenu imana. Mi smo rodbinsku vezu zapostavili. Ne samo daljnje rodbine, nego i bližnje. Mi ne znamo više gdje su ni braći od sestre, ni od amidžani, od ajidžani, od tetki, ni od ostalih. Ali to je manjak vjere i slabo poimanje vjere. Hem što ti je obaveza da uspostavljaš rodbinsku vezu, a hem ti je obaveza dava i pozivanje Allahu dželle šanuhu. Što znači da moramo, makar od večeras, uz personalni i lični rad sa svakim, da potražimo rodbinu. I kod nas je do dan danas i dalje ostalo čudno, dosta je tražio, kaže, rodbinu. I onaj, koliko je to postalo rijetko da ljudi su batalili više sa rodbinom i rodbinske veze, da je postao rijedak čovjek koji se interesovao, kaže, posebno je gledao dive. To je bilo jedno veliko dijelo da čovjek posjeti sestre ili tu, taj ženski dio od naše rodbine kojeg obično mi zapostavimo, a koje se inače obraduju kad im dođe brat ili dajđa ili onaj, neko ko je blizu njima. Ali ovdje ne govorimo o rodbinskoj vezi, već o obavezi daveta i popravljanja opšteg stanja na bolje. Pa ako ne iskoristimo rodbinsku vezu, a šta ćemo, kako tu mi vezu drugo hoćemo da iskoristimo, da dostavimo Allahovu vjeru? Znači, neiskorišten resurs kod većine nas jeste rodbina. A sljedeći hadis ukazuje nam na redoslijed. Ebu Hurajre radijallahu anhu prenosi da je poslanik alejhiselam rekao: te sadaku, dijelite sadaku. Fa kale rađul, jedan čovjek reče: ja Rasulallah, indi dinar. Allahu poslaniče, ja imam jedan dinar. Imam para, imam dinar. Zlatnik. Poslanik alejhiselam kaže: te sadek bihi ala nefsik. Utroši ga na sebe. Kale indi ahar. Reče: imam još jedan viška. Gdje ću s njim? Kale te sadek bihi ala zeuđetik. Potroši ga na svoju ženu. Kale indi ahar. Reče: imam još jedan viška. Treći dinar. Poslanik alejhiselam kaže: te sadek bihi ala veledik. Potroši ga na tvoje dijete. Kale indi ahar. Reče: imam još jedan viška dinar. Četvrti. Poslanik alejhiselam kaže: te sadek bihi ala hadimik. Utroši ga i udjeli na tvoju poslugu. Roblje, radnike, sluge, sve to što imaš pod sobom, potroši na njih. Kale indi ahar. Reče: imam peti dinar. Gdje ću s njim? Ente ebsar. Za peti dinar ti ćeš se snaći ili sam vidi gdje ćeš ga. Pa se kaže, ovo je redoslijed kad je u pitanju dunjaluk. A još preče je da je ovo redoslijed kad je u pitanju din. Da se obratiš sa davom, ne s parama, nego sa davom pozivanjem prema sebi, pa prema hanumi svojoj, pa prema djeci svojoj, pa prema poslugi svojoj i radnicima svojim. Oni koji su šefovi imaju radnike pod sobom, oni najbolje mogu uticati davetski na svoje radnike. Jer obično radnici slušaju, oni će u zlo da idu za platu, a ne u dobro. Pa još ako im šef traži dobro od njih, oni će tekako da ga poslušaju i da se povedu za njim u dobro. I onda preko toga gdje možeš stići.
društvo se popravlja popravljanjem jedinke. Poslije jedinke, društvo se popravlja sa porodicom. Sa jednom porodicom popravljenom, popravlja se mahala. Sa jednom mahalom, selo ili naselje. Sa jednim naseljem ili selom, grad. Sa jednim gradom, država. Poslije države je kontinent. Mi obično pričamo, imamo interkontinentalno. Kako Čečenija, kako Palestina, a kako Sirija, kako Irak, kako tamo, kako Malezija. Interkontinentalna priča nekako da se promijeni, da bude dobro tamo nize. Odavde počinje dobro, ne tamo. Znači krov, ne pravi se prvo krov na ledinu pa se onda izdiže na zidove neke, nego idu temelji redom, pa onda zidovi, pa sprat, pa drugi, pa treći, pa onda krov. Interkontinentalna priča za nas će biti obavezna kad završimo našu obavezu lokalno. Lokalno nismo dostavili hajer ljudima, lokalno nismo poradili na širenju dobra, lokalno nismo počistili lokalno smeće. Zaboravi interkontinentalno smeće, nemaš ti o tome šta ni da razmišljaš, ni da pričaš, ni da trošiš vrijeme. Jer ovo što je ovdje od zla, mene i tebe čeka, ne čeka ovo nikoga drugog. Tu je naš farz. A ima ga na pretek, da ga ne možemo pobrojati. U svakom aspektu našeg života. Moralnom, medicinskom, obrazovnom, vjerskom, političkom, u svakom segmentu našeg života mi imamo puno zla. Deponija, smeća na razne strane. Rijeke zagađene. Moral u opadanju. Alkohola na sve strane. Političko zlo izdaje interesa naroda koliko hoćete na sve strane. Saobraćaj, putevi, kod je bombardovanje bilo jučer, a ne 99. Znači, haos je jedan veliki oko nas, a ono ne čeka nikog sa strane da nam dođe da popravlja. Pa u najmanju ruku, onu grupu tamo ispred svoje kuće, ispred svoje avlije, počisti. Po Evropi bit će kažnjen svako ko ne počisti led i snijeg ispred svoje kuće. To je kod njih i u Luksemburgu, Švajcarskoj, bilo gdje po Evropi, svako od njih mora s lopatom da izađe da baci so ispred svoje kuće i da počisti. Njima je to službeno obaveze i bit će kažnjen ako to ne uradi. Ako se klizne čovjek ispred kuće, bit će kažnjen, a nama je to vjerski. Znači, mi bi trebali, mi kao džematlije, bar u tome da budemo primjer pa da počistimo makar ispred svojih kuća i javlija to malo snijega ili smeća ili blata ili ono što možemo i kadri smo. A i tu padamo na ispite. I to je samo jedan segment života. Ali gdje su još desetine aspekata gdje nam je obaveza da poradimo. Nama kao džematlijama je veća obaveza iz razloga što smo svjesniji Allaha Đelešanu i onog hadisa u kojem poslanik Al-Islam kaže el imanu bid'un va seb'une šu'be, iman se dijeli na 70 i nekoliko grana. Najveća od grana imana su riječi la ilaha illallah, a najniža od grana imana jeste ukloniti prepreku sa puta, ali ja prevodim ovaj hadis malo, što bi rekli, slikovitije, ukloniti smeće s puta, brate. Jer eda je ezijet, sve što smeta ljudima. Smeta ili fizički, ili smeta mirisom, ili smeta pogledom, na bilo koji način. Jer smeta, jes, uklanja je, brate, i to ti je grana imana. Jeste najniža, a mi smo na njoj pali. Na najnižoj smo pali. A šta tek da tražimo od najveće grane imana kad ovu malu, običnu, sitnu smeće, obično, nismo u stanju još kolektivno da riješimo. Znači, naša naselja su i dalje puna toga. Pa od toga, ako nismo u stanju da krenemo, a sitno je i izvodljivo je, ima načina, stotinu, šta tek da tražimo o nečem mnogo, o projektima koji su mnogo krupniji ili veći. Na trećem mjesto, el ilmu qabla al qawli wal amel. Treće pravilo jeste učit ili znanje prije djela. Znanje prije djelovanja. Mi imamo danas na snagu da hoćemo da popravljamo zlo i da hoćemo da smo aktivni i da radimo, ali niko neće da uči. Niko neće da uči. Niko neće da konsultuje učene. Niko neće da studira. Niko neće da se obrazuje, da se školuje. Jer da bi određeno zlo u određenoj oblasti mogao se uzbijati, mora da se u toj oblasti školuješ. Hoće li biti to moralni aspekt, hoće li biti to vjerski aspekt, hoće li biti to medicinski aspekt, hoće li biti to saobraćajni aspekt, tu treba škola, a u svakom segmentu ima škola. Puno su nam usta toga, ali da treba uviđamo zla, ali niko neće da uči, niko neće da se školuje, niko neće da
nakon studiranja da zavede rukavi da radi. I tu su dva generalna uslova, a to su znanje prije djelovanja. A mi imamo još jedan koji nam manjka šart, a ta je prije znanja edep. Jer da bi mogao da učiš, mora da se malo udostojiš, mora malo da izgradiš bondone pri sebi. Edep, jer ako nisi pristojan na času, neće da te profesor časa, neće biti na času. A taj edep jeste traženje uleme, cijenjenje i poštovanje uleme, cijenit onoga ko te naučio nečemu, man alemeni harfen, fe kad sa jereni abden, ko me jednom harfu poduči, robom svojime učini. A mi ne da nismo na tome stanju, nego dođemo na stepen da je on rob naš, a mi njegov gospodar. A treba da bude obratno, da se cijeni ulema i učeni ljudi. Ovo je treće pravilo koje je dosta pogaženo i zbog toga neće da ide naš hal i stanje na bolje, jer nećemo da se stručno obrazujemo da bi suzbijali određenu vrstu zla u određenoj oblasti. Jer nezadovoljan si vjerskim stanjem, jeste bujrum medrese, bujrum islamski fakulteti, bujrum škole Kur'ana, sjedni i zavrni rukave, uči, završi i djeluj. Hoće da djeluje, neće da uči. Hoće da vazi, da dersi, medrese ne, islamskog fakulteta ne, škole Kur'ana i Hafizluk ne, a vaz i ders hoće. Ne može tako. Hoće da vadi zube, neće da završi za stomatologa. Ne može da vadi zube narodu tako, iako si nabavio kliješta. Može 10 kliješta imati. A to ti ne daje za pravo da se ti time baviš. Kako vjera, tako i svaki aspekt našeg života, ali mi smo posebno u vjeri koja je najpreče da se posveti pažnja studiranja znanja, tu prekršiti pravilo i svako je postao i imam, i kadija, i muftija, i muderis, i vaiz, za izvoz, na sve strane, svi bi ders da drže, niko ne bi ders da sluša, svako bi visak da nosi, a niko vodu da donosi. I onda nam je stanje haotično i na polju vjere, a i na drugim aspektima. Znači, neće da se ispoštuje hijerarhija za koju poslanik Al-Islam nagovijestio, ali i kumbita'a, morate se međusobno slušati jedni drugima pokoravati. Ne može Islam da počne sa mnom. Znači, bilo je tu muslimana i prije mene. Ne može hođaluk da počne sa mnom. Bilo je tu hođa i mama i prije mene. Ako me šeitan prevari da Islam počinje sa mnom i da hođaluk počinje sa mnom, to je tek propalo i to je već ambis i provalje. A koliko šeitan prevari ljudi i ubijedi ih u to. I onda počinje haos i haotično stanje u vjeri. Kunu rebanijin jeste kuranski ajet koji naređuje svakome od nas da budemo rebani. A rebani znači da budemo pravi odgajatelji, hulema, fukaha, mudri, razumni i pametni, pravi fakihi. I ovo je obaveza svakome od nas da bude rebani. A rebani, od toga je riječ terbijet, odgoj. Odgajajte, ali da biste odgojili, morate biti odgojeni. A da bi bio odgojen, mora neko da te odgaja, to ne može sam, mora neko da te upućuje na pravi put. Znači, to je jedan lanac koji mora biti povezan, a čovjek, musliman, jedan je nalik pčeli. Pčela ide sa cvijeta na cvijet i skuplja ono najljepše. Jedan musliman ide od alima do alima, od imama do imama, od dersa na ders i što više sluša, nauči, to mu ljepši med. Ali obično mi danas ne poštujemo taj redoslijed pčela, nego redoslijed muha koje idu sa ružnog na ružno i od njih ispane samo obično zujanje i nikakva druga korist. Nemamo suru muhe, ali imamo suru pčele. Allah Dželešanuhu i nije spomenuo bez nikakvog razloga, već sa jednom velikom mudrošću i poukom. Četvrto pravilo, da bude znanje koje se uči i stiče na menheđ, pravac, način, put, selefu saliha, prvih generacija, ashaba, tabina, tebi tabina, imama mezheba, Ebu Hanif, imam Malik, imam Šafi, imam Ahmed, njihovi učenika preko koji nam dolazi njihovo znanje, fetve, stavovi, mišljenja do dana današnjega i sve do sudnjega dana kogod se povodi za njima i njihovim stopama. Što ovo znači? Ovo znači da kogod se ne poziva na njih, kogod se ne poziva na sahabe, na tabiine, na tebi i tabiine, kogod se ne poziva na imame, mezheba,
neće Ebu Hanifu, neće imam Malika, neće imama Šafiju, neće imama Ahmeda. Čuvajte se od toga i od toga puta koji nije njihov put. A to nam je poslanik Aleyhisselam sa dva hadisa nacrtao, jasnim učinio, kao što je sljedeći hadis. لَيَأْتِيَنَ عَلَى أُمَّتِي مَا أَتَى عَلَى بَنِي إِسْرَائِيلَ. Moj umet će snaći ono što je snašlo Benu Israil, hazve na'li bin na'li, stopu u stopu. Hata in kane minhu mena eta umeho ala nije, pa ako se nađe među kršćanima i jevrejima neko ko će sa majkom svojom spavat, le kane fi umeti men jasna u zalik, naće si u mom umetu neko ko će se povest za njime u tome i to da učini. Vojne Beni Israil te ferakat ala sintini o sebi'ine mila. Kršćani i jevreji su se razbili na 72 sekte i skupine i pravca. O tefteriku umeti ala thalasin u sebein, a moj umet na 73 će da se razbije skupine, pravce ili sekte ili kako god. Hoćemo reći. Kuluhum finari ila miletun wahide, sve će to da ide u vatru džahenemsku osim jedne skupine, jednog mileta. Ashabi malo se prepali kad su čuli ove riječi, pa pitaju, ne pitaju za one 72 koje će ići u vatru, nego pitaju koja je to jedna Allahov poslanice skupina koja će da ide u džennet, pa poslanik Al-Islam kratko i jasno odgovori, ma ena alihi wa ashabi, oni koji budu na onome na čemu sam ja i moji ashabi, to su džennetli. Kratko i jasno. Ono na čemu je bio poslanik i ashabi, to se zove sunnet. To se zove sunnet. Druga predaja o istome govori poslanik alejhi selam. Kaže: "Ela inna man qablakum min ahli al-kitab iftaraqu ala 72 milla." Doista ahlu kitabije, jevreji kršćani prije vas razbili su se na 72 skupine. I sekte, "Wa inna hadhihi al-milla sataftariqu ala 73." A ovaj umet moj na 73 skupine se razbio. Sve će ići u džahenemsku vatru ila wahida, osim jedne skupine. Ela wahijel džema'a, džemat. Ovaj hadis opisuje tu skupinu spašenu koja će da ide u džennet sa riječju džemat. Ovaj prije hadis opisuje tu spašenu skupinu sa riječima oni koji budu na onome na čemu sam ja i moji ashabi. Islamski učenjaci iz ova dva hadisa uzeli su pravilo, definiciju pravoga puta ili opis skupine muslimana koji će da idu direktno u džennet, koji neće ići do džehennema malo godinu, dvije, stotine godina, pa će biti vađeni iz džehennema i tako dalje, jer znamo da će biti i muslimana koji će ići u vatru zbog raznih grijeha koje su činili, od kojih se nisu pokajali. Pa je pravi put, opis prave skupine, ehli sunnet vel džemat. Sljedbenici suneta poslanika i ashaba, vel džemat i oni koji su džemat. Svo znanje koje je usmjereno u ovome smjeru je ispravno znanje. Svako znanje koje odbija lijevo ili desno od suneta i džemata je neznanje. Pa ćemo lako imati kalup da prepoznamo šta je ispravno, a šta je neispravno. Šta nas uči sunetu poslanika i vodi džematu, a šta je to što nas ne uči sunetu poslanika ili nas izvodi iz džemata. Džemat je skupina koja će da ide u dženet. Jezički šta znači riječ džemat? Sloga, zajedništvo. Šta je suprotno pojmu džemat jezički? Raskol, posvađanost, razbijenost. Pa kad neko kaže kakve fajde što ćemo biti na gomilu. A da ono stado kad nije na gomilu, pa je razbacano, vuk kupi sve one ostatke tamo okolo koje nisu zajedno. Ovce i pored toga takve kakve su, kad su na gomilu, kad su stado, one su za vuka krupno i veliko, jer i vuk je njihove visine. I vuk tako sprem visine gleda. Pa kažu u filozofiji vuka, kad primijeti ovcu jednu, onda je ona za njega mračica, ne vidi, apsolutno, i ona je za njega lak plijen. Ali kaže, kad vuk vidi stado kompletno, onda je to za njega veliko. I vuk se prepane od stada, jako uz ovce.
a raskuraži se na onu jednu tamo kad je vidi. I džemat, u tome pojmu, to je najširi pojam razumijevanja riječi džemat. Mnogi bi to da suze. Džemat je da si na istini, pa makar bio i sam. A ako si sam i misliš da si samo ti istina, odmah se zapitaj ko si ti i gdje si. To je moglo za vrijeme ashaba, tabina i tebi tabina. A danas ne može. Ko ti prvo reče da si ti taj? Ko ti potpisa tebi to? Znači, to jeste rečenica koja je na mjesto, ali koju nema pravo niko sebi da priskrbi i sebi da kaže ja sam taj, ja sam džemat, a vi svi morate da se uskladite spram mene. S obzirom da nemamo to, da nam neko objavom potvrdi, to je taj koji je džemat, svi uz njega, to znači da mi svi morate da budemo zajedno. I da nama nema spasa u razbijenosti, nego samo u slogi. A ovce kad su u stadu, to imaju stari i mladi, jagnjene, jagnjene, sjagnjene, sjagnjene, svakake. Ali samo im je tu spas. U razbijenosti, po bilo kom šavu ili osnovu, im je propast. Tako i mi danas, spas nam je u džematu. Džemat šta znači? Da smo zajedno. Šta znači? Da nismo posvađani. Šta znači? Da se družimo. Šta znači? Da pomažemo jedni druge. Šta znači? Da potvorimo leđa jedni drugima. Jer ako ti nemaš mene u sebe ili narod u sebe, gdje misliš ti sada ko dijeliti, na koga misliš ti da se osevapiš, kome ti misliš dobro da učiniš, kakvu komšiju da posjetiš, koju rodbinsku vezu da spojiš, kojeg je ti ima da pomiluješ. Znači, odbiješ li se od džemata, odbiješ li se od naroda, ti si jednostavno sebi uskratio stotine prilika za hajr. A hem što si sebi izložio šeitanskom djelovanju ili tome da vuk te ponese. A vuk je svako zlo koje nosi ono ko se odbije od stada. I zbog toga je džemat da smo zajedno. Za vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem i do dana današnjega ni među ashabima mi nismo imali iste ashabe u istom rangu. Imali smo ashabe koji su bili ulema. Imali smo ashabe koji nisu bili ulema. A jesu bili borci. Halid ibn Velid, čuveni vojskovođa. Zna li ko hadis od njega neki? Halid ibn Velid prenosi hadis da je poznanik za mene što rekao. Imali ga? Probajte da nađete negdje hadis od Halid ibn Velid. A nađete koliko, koliko pobjeda vojnih je izvojovao Halid ibn Velid kao ashab. Čovjek od struke bavio se svojim poslom. Njemu hadis i nauka nije bio prioritet, nego da sluša, da predvodi i da sluša učene. Ko su mu bili nadređeni? Ebu Bekr, Omer, halife nad njim, ashabi koji je on konsultovao, oni što kažu on radi, ide se naprijed. Ne može svako da bude general, a niko neće da bude vojnik. Ne može, znači to je poremećaj kojeg danas bulujemo svi mi kolektivno jer nismo naučeni tome redu. Ovo pravilo koje sam spomenuo, imajte na umu, da pravi put, da pravo znanje je samo ono koje nas uči sunnetu i propisima vjere i pravo znanje jeste ono koje radi na ukrupnjavanju džemata. Svaka priča koja radi na razbijanju džemata i da mi što nas ima ovdje budemo napola, pa onda te polovine napola, pa onda one polovine napola, to je potpuna zabluda, promašaj i propast. Nebitno ko je. Biće pravi put i istina, samo ko bude umnožio ovaj skup, pa bude bio veći. To će biti ispravno. Onaj koji ga razbije i nas ovdje što nas ima napravi nas napola, ta je na krivome putu koga dalje. I ovo zapamtite, uvijek zamjerilo kad su upitali. Znači, ko je ehli sunet? Ko su sljedbenici suneta? Oni koji rade na džematu. Džemat ili zajednica, ista riječ. Bićeš ehli sunet onoliko koliko tvoj džemat sa tobom stane na noge. Onoliko koliko tvoj džemat sa tobom se razvije. A mi imamo kontru. Danas u dosta slučajeva tvrdi da je na sunet poslanika, njegov džemat pane sa toliko koliko je on na sunet poslanika. Napusti džemat, ne sviđa mi se džemat li jedan drugi, ne sviđa mi se imam jedan drugi, odvoji se, ne zna ni on sam gdje je otišao i na tome umre, šeitan ga skrene s puta i učini ga neučinkovitim da mu se ne vidi hajra. I onog momenta kad šeitan učini od nas da nam se ne vidi hajra, sjetite se sure Al-Ma'un, Ra'ejte lezi,
u kojoj stoji lijepo, decidno, jasno i glasno, fevejlun lil musallin. Teško se onima koji klanjaju. Mi nemamo ajet u Kur'an i Kerimu koji kaže teško se onima koji ne klanjaju. Nema. Ali ima ajet teško se onima koji klanjaju. Ellezinehum an salatihim sahun, koji su neodgovorni prema svome namazu. Ellezinehum yuraun, oni koji se pretvaraju da klanjaju. A značimo ko su takvi prema zadnjem ajetu. Vajemne'un el ma'un. Što znači jemne'un el ma'un? Nikome ništa u naruč ne daju. Ko su klanjači kojima se prijeti? Nikome ništa u naruč ne daju. Ma'un u komentaru kaže, ma'un misli se na sekiru, lopatu, kolice, na čašu vode, na neku sitnicu koju pozajmiš komši da se posluži da ti vrati. Pa ni za toliko nismo u stanju da valjamo drugome. A kamo li da mu kupimo i da mu damo nešto da ima, da mu poklonimo kao sadaku ili da mu udjelimo. Ako nismo još i na tome stepenu da nam se za toliko vidi hajra, teško onome namazli koji je takav. Sura Ra'ayta alladhi, svako je otprilike znajući, neka uvijek ima na umu vajemne unel ma'un i nikome ništa u naruč ne daju. Znači pravi put i pravo znanje jeste sunnet i džemat. I uvijek imajte na umu da su džehennemske skupine one koje nisu na sunnet i džehennemske skupine su one koje rade protiv džemata. Kratka i završena definicija. Kako ga džemata? Muslimana i sloge i zajedništva. I zna se kako muslimani treba da budu složni. I zna se kako se do jedinstva muslimana dolazi. Ako se ne ostvari jedinstvo na nivou grada, na nivou regije, na nivou nacije i naroda jednoga, znači mi ako ne ujedinimo naš narod budu zajedno, mi možemo da zaboravimo slobodno i Čečene i Palestinci, sve ostale narode slobodno zaboravi ako nisi uspio i ostvario jedinstvo u tvoje pleme, u tvoje selu, u tvoju mahalu. A mi znamo kako se čuva džak zdravih jabuka tako što se ona truhla makne ili se primijeti i potraži i ona se izvadi iz džaka. Ali mi hoćemo da čuvamo nekako jabuke, a nikako da trijebimo te truhle između nas. Tu truhlotinu trebamo micati i sebe i tu truhlotinu moramo tražiti i gledati gdje je oko nas, locirati, liječiti na pravi način, adekvatno uklanjati i na taj način se čuva zdravlje i jedinstvo naše. I peta stavka sa kojom završavamo ders jeste da bi čovjek mogao da mijenja stanje na bolje, mora sam sebe da izgradi, da mu se riječ čuje, da bi se poslušao, da bi bio učinkovit, da bi mogao da djeluje, jer ako ne poradiš na sebi to, na svome autoritetu, nećeš biti koristan, neće te niko slušati. I nećeš valjati ni sebi ni drugome. A na autoritetu svome se radi shodno kuranskim ajetima, kul hadi sebili, ed'u ila Allah, reći ovo je pravi put, ovo je moj put, pravi put, Allahu pozivam, ene vo meni tebe ani ja i oni koji me slijede, ala basiretin, na znanju, na argumentu. Mi hoćemo davet, priču, pozivanje islamu, ali nećemo znanje, nećemo basireti, nećemo argument. Odmah padamo, odmah je to neučinkovito, odmah neće biti velike fajde i koristi. Drugi ajet, ud'u ila sabili rabbike bil hikme, pozivaj putu gospodara svoga mudro. A šta je mudro? Da staviš nešto tamo gdje mu je mjesto. Šta je suprotno mudrosti? Glupost. Šta je glupost? Kada nešto staviš tamo gdje mu nije mjesto. Često puta mi nismo mudri u pozivanju. Prozborimo nešto što nije bilo vrijeme ili ne je bila osoba ta za tu priču i određenu temu i budemo neadekvatni, neučinkoviti. Pozivaj putu gospodara svoga mudro. Obil hikme. Val meu'idatil hasene. I sa lijepim vazom. Što lijepim vazom? Zbog toga što nekad mi damo ružan vaz. Vazimo mi. Ajet je tu, hadis je tu. Ali ružno, brate, nisi to lijepo sklopio i nisi to lijepo nasložio i neće ti se prihvatiti. Znači, hem što mora biti vaz, hem što mora biti lijep. Isto kao ono kad čovjeka častiš ili nudiš med, pa hem to izvadiš, pa lijepo pripremiš, pa u posudi, pa kašikica, pa sve.
pa Boga ti dofati, uzmi, pa ga još zamoliš da uzme, pa on ono se odluči, pa hajdaj. Znači, ne nudiš mu lopatu neku da radi, nudiš mu jednu, što bi rekli, kašiku meda, ali ima način i procedura kako se nudi kašičica meda. E sad zamisli lopatu kad mu nudiš, kako treba to još da bude ljepše, on treba da poradi, da se oznoji, koliko to treba biti ako hoćeš da se on prihvati nje. I jeste to pravilo. I jeste poremećeno. Vajadilhum billatihi ahsan, i raspravljaju s njima na najljepši mogući način. Kod nas je ovo pravilo tek poremećeno. Raspravljaj koliko hoćeš na najgori mogući način. Kontra ajetu koji od nas traže sa nevjernicima koji nisu Allahu pali na seždu i nisu u islamu. Pa se sa njima traži da se tako obhodimo, a mi među nama, među muslimanima, nismo uspjeli da ostvarimo takav kulturni međumuslimanski dijalog. Znači, među nama je haotična rasprava sa raznim optužbama i uvredbama i ne može naprijed. Znači, ta raspravka neće, istina nije u potrebi za vrijeđanje. Dadneš li vrijeđanje istini, ti si prvi borac protiv istine. Ti si se borio protiv istine jer si dao nešto što njoj ne treba od poslanika alejhi selam. Nemamo uvredu prema mušicima Mekke. Čak suprotno, u njemu su vidjeli El Emina, povjerljivo, da mu ostave pare, da mu ostave robu i ostalo da im čuva. Mi nismo izgradili sebe na taj stepen da ovaj sagovornik naš ima povjerenje u nas, pare da nam ostavi i da mu čuvamo. A nismo na tome stepenu izgradili sebe, nećeš biti učinkovit u davi. I u popravki opšteg stanja na bolje. Prvo svojstvo jeste znanje i fik onome čemu se poziva. Nakon znanja jeste blagost u toku pozivanja. I treće svojstvo, sabur nakon pozivanja. Sa ova tri svojstva je davet učinkovit. Znanje prije daveta, blagost u toku daveta, sabur nakon daveta. Mi hoćemo kad se posije odmah da rodi. Pa ne može odmah. Allah Dželšanu ne da. Allah Dželšanu najbolje stvara, pa 9 mjeseci za čovjeka ostavlja da se ono obrazuje, rodi. Allah Dželšanu može odmah da da čovjeka. Adem ali Islam je stvorio odmah. Ali s time hoće da poduči nas da on koji je najmoćniji stvoritelj, koji je kadar, on pa ostavlja da njegova dijela idu postepeno u fazama. Čovjek kao najbolja kreacija Allaha Dželešanovu nastaje na taj način. Pa si rodi malo, pa se odgaja, pa raste, pa dok poraste 2 metra. Mi hoćemo, mi brzamo u davi, hoćemo da posijemo i odmah daj da se onaj požnije to što smo posijali. A hem nismo ni posijali dobro. A hem nismo ni poradili na tome sjemenu, a hoćemo da ono rodi. Znanje prije daveta, blagost u toku daveta, sabur nakon daveta. To su osnovni sifati svakog daje koje mora da ima od nas. Svako neće se blagost naći u nečemu, a da ga ne uljepša. I neće se grubost naći u nečemu, a da ga ne naruži i ne nagrdi. I ovo je hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Blagošću se okitimo. A mi obično znamo za ovo, ali u privatnoj sferi životu, kad je u pitanju šef i plata, pogotovo vi tamo na zapad, on je ljubazan i sve može, i osmijeh je tu, ama po sata prije smjene je tu, po sata nakon ideje, potpuno pristupačan i ljubazan. Ali za dunjalučki interes, za platu. Kad je u pitanju sevap, kad je u pitanju roditelj, dijete, brat, sestra, komšiluk, rodbinska veza, on je tu namrgođen, sve mora, nema nikakvog popuštanja, strogo, šakački, grub i tako dalje, tamo gdje je još obaveznije da bude ljubazan. Molimo Allaha dželešanu da se učini učinkovitim dajama i da na pravi način mijenjamo zlo. Da ne budemo samo oni koji će provizorno biti borci protiv zla, a u pozadini pravi borci za zlo. Jer ko prekrši ova pravila, on je glavni inicijator zla i od njega potiče. Jer obično oni koji hoće da popravljaju struju, a nisu učili elektriku pa se upuste u taj posao, ili će sebe ubiti ili će namjestiti da neko drugi strada. Molimo Allah Dželešanu da nas učini iskrenim u vjeri i ispravnim u vjeri, da nas okiti znanjem
prije djelovanja, ljubaznošću i blagošću u toku djelovanja i saburom nakon priče i djelovanja. Molim Allaha dželešanu da nas uputi pravom putu, da našim umrlim oprosti grijehe i da nas sve zajedno sastavi u džennet. Kabul da je.